Predstavnici Republike Srpske najoštrije su osudili odluku visokog predstavnika Kristina Šmita, koga u Republici Srpskoj ne priznaju, o suspenziji zakona o nepokretnoj imovini, usvojen u Narodnoj skupštini Republike Srpske i poručili da je reč o brutalnom napadu na legitimno pravo Srpske. Premijer Srpske Radovan Višković poručio je da je pitanje nepokretne imovine rešeno potpisivanjem Dejtonskog mirovnog sporazuma. Republike Srpske je da gospodin Šmit je samo jedan građanin koji je na privremenom boravku u Bosni i Hercegovini, ali da zanemarimo tu činjenicu, sve dok bilo koji neizabrani zvaničnik iz bilo koje destinacije i svijeta, ne samo Evrope, može doći u jednu zemlju i poništiti neki zakon, nametnuti zakon, to je jasna činjenica da Bosna i Hercegovina nije suverena, da je to protektorat, da se postavlja pitanje čemu onda služe izabrani zvaničnici, zašto trebaju skupštine svih nivoa, da ne kažem od kantona, entiteta do parlamentarne skupštine, ako jedan pojedinac može da to radi.